Zaposlenima u elektroprivredi Crne Gore u junu će biti isplaćena takozvana 13. plata u visini prosječne zarade na nivou kompanije, saopštila je to mreža za afirmaciju nevladinog sektora. Odluku je, kako navode, donio odbor direktora krajem maja zbog ostvarenog poslovnog rezultata kompanije. Iz uprave elektroprivrede negirali su da odluka ima veze sa izborima i demantovali navode Mansa o 13. plati. Međutim, odbili su da istraživački centar Mansa da im otkriju koliko će sredstava biti podijeljeno zaposlenima. U dokumentu odluke do koje je Mans došao, navodi se da je inicijativa potekla od sindikalne organizacije zaposlenih elektroprivrede, te da pravo na ovaj bonus imaju svi zaposleni koji su zasnovali radni odnos do kraja 2021. Onima koji su to uradili tokom prošle godine, biće isplaćen iznos srazmjeran broju dana provedenih u radnom odnosu tokom 2022. Dodatan novac dobit će i oni koji su bili angažovani posredstvom agencija za privremeno ustupanje zaposlenih.